Na dnevnom redu 32. sednice Skupštine grada Užica pred odbornicima se našlo ukupno 28 tačaka. Jedna od najvažnijih koja je ovom prilikom usvojena odnosila se na strategiju razvoja urbanog područja grada Užica i opština Čajetina, Požega, Priboj i Bajina Bašta. Naime, reč je o dokumentu koji će biti od presudnog značaja za realizovanje novih značajnih projekata. Usvajanjem plana razvoja prošle godine i sada donošenjem ove strategije razvoja urbanog područja stvorili su se preduslovi za predpristupne fondove i za principu izradu projektno-tehničke dokumentacije za realizaciju veoma važnih projekata. Ova strategija nije obuhvatila neke lokalne projekte na nivou Zlatiborskog okruga i obuhvatu ovih 5 opština. Prvenstveno se bazirala na ideji da se budu obuhvaćeni samo razvojni projekti koji su povezani i koji su regionalnog karaktera. I mislim da smo u tu studiju koja je rađena, strategiju koja je rađena godinu i pol dana sa predstavnicima EU Pro Plusa i UNOPS-a, sa timom radnim koji je činio i predstavnike svih lokalnih samouprava i grada Užica, mislim da je strategija izuzetno vredna, važna i dobar dokument i preduslov za određene, da kažem, predpristupne fondove i za konkurisanje za dalje. Također na današnjoj sednici usvojeni su programi poslovanja javnih preduzeća i ustanova za 2024. godinu. S obzirom na to da će grad Užice ove godine poneti prestižnu titulu Nacionalne prestonice kulture, posebna pažnja posvećena je kulturnim sadržajima koje će organizovati Narodno pozorište Užice, Narodni muzej, Narodna biblioteka, Istorijski arhiv, Gradska galerija i Gradski kulturni centar. Mogu da kažem da je cijela priča o nacionalnoj prestonici kulture je mnogo kompleksnija stvar nego samo oni kulturni sadržaj i kulturni programi, a kojih će u ovoj godini biti preko 200. Pored užičkih izvođača, pored simfonijskog orkestra i hora, pored hora Kolibri, pored nacionalnog ansambla Kolo, pored Big Benda, da kažem filharmonije, Narodnog pozorišta, baleta Narodnog pozorišta iz Beograda, velikog broja učesnika, velikog broja koncerata, velikog, da kažem, broja infrastrukturnih objekata koji se rade, i Gradski kulturni centar, i Galerija keramike, i Dečji kulturni centar, i Kuća Mihajla Milovanovića. Da kažem, to je, govori o toj kompleksnosti. Ovom prilikom usvojeni su i programi rada Turističke organizacije Regija Zapadna Srbija i Turističke organizacije Užice, koji predviđaju promovisanje turizma Užičkog kraja u toku trajanja projekta Nacionalne prestonice kulture, kada se u Užicu očekuje veća posjećenost.